Analiza subjekata koji su kršili epidemiološke mjere, nenošenjem maski, nedržanjem fizičke distance i nekorištenjem dezinfekcijskih sredstava za mušterije i klijente, pokazala je da su to uglavnom ugostiteljski objekti, tržni centri i trgovine. Ove činjenice utvrdilo je 60 inspektora koji su u posljednjih 20 dana izvršili više od 1500 inspekcijskih nadzora i izrekli skoro 1000 rješenja o otklanjanju nedostataka. Moram reći da ove slike koje sad imamo kad je u pitanju epidemiološka slika i situacija nisu bili način i razlog da mi pojačamo svoje aktivnosti zato što su one konstantno pojačane, ali su bile razlog da iz preventivnog i korektivnog modela rada, nažalost, pređemo i na represivni način rada, tako da smo, kažem, nažalost, u zadnjih evo 15 do 20 dana bili primorani i izricati prekršajne sankcije. Govorim i za federalne inspektore, zdravstvene i inspektore za hranu koji u skladu sa svojim nadležnostima sudjeluju i participiraju u ovim pojačanim inspekcijskim kontrolama i govorimo kantonalnim i gradskim i općinskim sanitarnim inspektorima koji su evo u prethodnih mjesec dana nažalost evo imali otprilike oko 70 prekršajnih naloga izdatih prema privrednim subjektima koji su kršili preporuke Zavoda za javno zdravstvo i naredbe kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva. Pojasnio je da će na osnovu zatečenog činjeničnog stanja inspektori kroz zapisnik u saradnji sa policijom cijeniti da li će podnositi izvještaj nadležnim tužilaštvima ukoliko bude sumnje na počinjeno krivično djelo. A to podrazumijeva znači da i ova naredba ima uporište u krivičnom zakonu Federacije Bosne i Hercegovine u članu 225-226 propisano je jeli i šta je kazna i šta je taj pravni modalitet za one koji krše ovu epidemiološku situaciju, doprinose da ona bude gora i koji doprinose zapravo da se širi zaraza. Kazna zatvora po ovom zakonu je do jedne godine. Ajdinović je naveo da Federalna uprava za inspekcijske poslove u saradnji sa kantonalnim upravama i gradskim inspekcijama kontinuirano vrši pojačane inspekcijske kontrole i da će ih nastaviti i u narednom periodu.